danas 25. dana Ramazana, ja mislim u Zenici, Bujuk Šehir Istanbul organizuje iftar za 3000 postača, kao što sam rekli, u centru grada Zenice na trgu Alije Izetbegovića, a sa nama je Samir Šibonjić, jedan od organizatora, koordinatora ovog velikog projekta u Bosni i Hercegovini. Samire, ovaj projekat nije samo bio u Zenici, ovaj projekat je bio i u Sarajevu ili još nekim gradovima. Jeste, evo, grad Istanbul je prije svega iskoristio priliku da poselamim sve vaše gledaoce, selam aleikum, da želim, ako Bog da, da i naredne dane Ramazana u Hajru i Rahatluku ispostimo, i evo da iskoristim priliku da čestitam svima nama Bajram, Bajram Šerif Mubarek Olsun. Kad je u pitanju projekat Ramazan Istanbul u Bosni i Hercegovini, u saradnji sa gradom Istanbulu donesena je odluka da se organizuju dva velika iftara za građane Bosne i Hercegovine. Odabrana su dva grada, dva simbola, možemo reći, Bosne i Hercegovine, Sarajevo i Zenica. Sinoć smo bili u Sarajevu i radost iftara podijelili sa našim građanima Sarajeva, a evo večeras smo ovdje u Zenici. Imam do sad po meni stvarno jedan od najljepših primjera ljubavi između dva naroda, i tu ljubav pokazuju ovi kišobrani. Kiša pada, niko ne ide, narod dolazi, i ako Bog da, uskoro će nastupiti vrijeme iftara i nadam se da će nam dragi Allah ukabuliti i da se zajedno iftarimo. Evo, kao što sami reče, kiša od danas, negdje od poslijepodne, neprestano pada, međutim to nije spriječilo Zeničana i druge da dođu u Zenicu da zajedno iftarimo sa našom braćom Turcima. Sam reš, samo za kraj mi kaži, ukratko o projektu ovome, koga financira, koja je to opštine, je li to cijeli grad Istanbul i je li to neka tradicija inače? Evo ovako, glavni sponzor je grad Istanbul. Grad Istanbul broji veliki broj općina i grad Istanbul je jedna od najjačih gradova u svijetu i najvećih gradova u svijetu. Grad Istanbul već ima dugogodišnju tradiciju ovakvog organizovanja iftara sa tradicijom, sa čuvanjem tradicije, sa ilahijama, sa mehterom, sa hađivatom i karađozom, sa raznim manifestacijama koje oživljavaju ljubav naše djece prema Ramazanu. Tu ljepotu istambulskih Ramazana željeli smo da podijelimo sa građanima Bosne i Hercegovine, i dragom, evo večeras smo u Zenici, ne samo, evo ovdje vidimo i građane iz Zavidovića, iz Žepča, iz Kaknja, iz svih okolnih, iz Viteza, iz okolnih gradova, i to me raduje, iskreno se nadam da će ovo prijeći u jednu tradiciju i da ćemo imati priliku, ako Bog da, svake godine, a kao što sam rekao, znači generalni sponzor, generalni pokrovitelj ove manifestacije jeste grad Istanbul. I koga ste nam doveli od umjetnika večeras, ko je to ovdje gost? Evo ovdje upravo je hor Sultan Abdulhamid nastupao sa našim predstavnicima, i tu je Orhan Čakmak, poznati turski pjevač, Burhan Šaban jeste velika zvijezda, izvođač. Osim iftara, tu je priređen jedan kulturni program za tako radi u Istanbulu, i odlučeno da, i tu je turski vojni orkestar Mehter koji je otvorio, i eto, uglavnom želim da se zahvalim građanima Zenice, svima onima koji su došli. Iskreno se nadam da ćemo i dalje zajedno dijeliti radosti Ramazana i iftara. Hvala Samiru i hvala opštini Istanbul koja je organizovala ovaj veliki iftar u našem gradu. Možemo reći da je ovo prvi jedini veliki iftar u gradu Zenice ove godine, jer do sad nismo zabilježili da je bilo većih iftara. Samir, hvala ti još jednom, pa se vidimo ako bude dogodine. Hvala, hvala i vam, Aleksa.